Dobroveče, ja sam Jelena Drača, a ovo su vesti dana. Na benzinskoj stanici Knez Petrol u Vojki dogodila se oružana pljačka. Kako nezvanično saznajemo, pljačku su izvršile dve osobe, koje su vezale radnika pumpe i zatim otuđile pazar i cigarete, čija se vrednost procenjuje na preko 600.000 dinara. Policija intenzivno traga za počiniocima. Srbija je posvećena miru i stabilnosti na Zapadnom Balkanu i računa na dalju podršku nemačke kancelarke Angele Merkel, kako i do sada imala, rekao je danas predsjednik Srbije Aleksandar Vučić na zajedničkoj preskonferenciji u Berlinu. Nemačka je ne samo ekonomski, već i politički jedna od najznačajnijih zemalja za Srbiju, istakao je Vučić i zahvalio kancelarki na njenom angažovanju na Zapadnom Balkanu. Nemačka podržava put Srbije, rekla je nemačka kancelarka Angela Merkel, istakla da pregovori o priključenju mogu biti uspešni uz dalje reforme u domenu pravne države i u svetlu pitanja odnosa sa Kosovom. Delegacije Beograda i Prištine nastavile su danas razgovore o primjeni Briselskog sporazuma, a na dnevnom redu su zajednica srpskih opština, energetika i most u Kosovskoj Mitrovici. Nakon dužeg prekida razgovori na tehničkom nivou počeli su juče na temu sprovođenja dogovora iz Briselskog sporazuma. Portparolka Evropske komisije Maja Kostijančić izjavila je da se tokom jučerašnjeg sastanka razgovaralo o poslovima u okviru implementacije dogovora o slobodi kretanja, pravosuđe i zajedničkog upravljanja prelazima. Ona je navela da su razgovori protekli u srdačnoj i konstruktivnoj atmosferi usmerenoj ka rezultatima. Najavljeno je da će dve delegacije, na čijem su čelu Marko Đurić i Jani Arifi, sastati ponovo za nekoliko nedelja. U Beogradu se održava srpsko-iranski poslovni skup na kojem učestvuje više od 70 iranskih i 40 srpskih privrednika. U Privrednoj komori Srbije oni razgovaraju o potencijalnoj saradnji u oblasti poljoprivrede, turizma i energetike. Iz vlade poruka je da Srbija spremna za početak pregovora o potpisivanju sporazuma o slobodnoj trgovini sa Iranom. Posetu delegacije Irana državno rukovodstvo posmatra kao moguću prekretnicu u budućim ekonomskim odnosima dve zemlje. Ugradnja radioaktivnih gromobrana u Srbiji zabranjena je zakonom pre 9 godina, a rok za njihovo skidanje istekao je u maju 2014. Ipak ove konstrukcije postavljene u proteklih nekoliko decenija, čak 631, i danas su na zgradama. Najviše radioaktivnih gromobrana nalazi se u Vojvodini, po čak 40-50 u naselju. U Staroj Pazovi postoje dva radioaktivna gromobrana, jedan se nalazi na stambenoj zgradi kod parka, drugi na zgradi nekadašnjeg Srbokopa. Ako se nalaze na stubu, ovi gromobrani nisu opasni su ako se nagnu ili ako demontažu ne vrši osposobljeno stručno lice. Stari radioaktivni gromobrani se nakon demontaže odvoze na sigurno skladište u nuklearnim objektima Srbije. Građani su do ponedeljka poslali 1.172.628 koverata sa fiskalnim računima ili slipovima za učešće u nagradnoj igri Uzmi račun i pobedi 2018. Jučerašnji dan je bio rekordan po broju pristiglih pošiljaka, čak 245.840, što pokazuje, ocenjuju Pošti Srbije, ogromno interesovanje građana u oči prvog kruga, izvlačenja koje je zakazano za 3. mart i čiji nagradni fond vredi više od 117 miliona dinara. Ledeni talas će trajati do petka, tokom noći i sutra se očekuje sneg uz povećanje snežnog pokrivača. Temperatura u minusu ceo dan, jutarnja minus 8, maksimalna minus 4 stepena. Poštovani gledaoci, ovo bi bilo sve za ovo izdanje vesti. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.